Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Narodna skupština raspravlja o budžetu i programu ekonomskih reformi u naredne dvije godine. Tegeltija podnio ostavku, Sanela Butigan privremeni predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta. U akciji Wolf slobode lišeno 13 lica zbog krijumčarenja cigareta. Centralna izborna komisija potvrdila rezultate izbora. Korona u BiH, preminula 51 osoba, 902 zaraženi, ugrožena nabavka vakcina zbog neuplaćivanja sredstava od strane vlade federacije. Korona u staračkom domu u Banja Luci, 5 preminulih, 37 zaraženih, rezultate PCR testiranja čeka njih 58. Vrijeme, sutra oblačno sa sunčanim intervalima. Na 17. posebnoj sjednici poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske raspravljaju o programu ekonomskih reformi za period od 2021. do 2023. godine. Izlažući ovaj program, premijer Radovan Višković rekao je da ovaj program predviđa realan oporavak domaće privrede u navedenom periodu s obzirom na sve uslove, dok su predstavnici opozicije naveli da program ima dosta nedostataka. Sjednica u Narodnoj skupštini je još u toku, a tamo se nalazi i naša koleginica Jelena Batinić. Jelena, dobroveče. Možeš li nam reći kako je protekao dan u Skupštini i ima li kakvih novih informacija? Dobroveče iz Narodne skupštine Republike Srpske, gdje je još uvijek u toku poslanička rasprava o prijedlogu programa ekonomskih reformi za period 2021-2023. godina. Obrazlažući ovaj važan dokument, premijer Radovan Višković je najavio privredni rast po stopama 2,6%, odnosno 3,2%, te brojne druge reforme, posebno zdravstvenog sistema. Na njegovo izlaganje burno su reagovali poslanici opozicije koji su ovaj dokument nazvali spiskom lijepih želja koje su neusklađene sa budžetskim kretanjima. Imali su i primjedbe na činjenicu da se donosi po hitnom postupku te da je nedopustivo da se Srpska uglavnom oslanja na zaduženja, aludirajući na dug Republike Srpske od 5,8 milijardi. Poslanici će u nastavku zasjedanja razmatrati budžet po hitnom postupku za narednu godinu, koji je projektovan na 3,7 milijardi maraka i koji je za više od 150 miliona veći od drugog rebalansa budžeta za ovu godinu. A kako je izgledalo danas u skupštinskim klupama, predlažem da pogledamo u narednom prilogu. Obrazlažući program reformi, premijer Radovan Višković istakao je da se u Republici Srpskoj od 2021. do 2023. godine može očekivati oporavak privrednog rasta po stopama 2,6, 3,2 i 3%, kao rezultat oporavka domaće tražnje, postepenog oporavka izvozne tražnje i pozitivnog efekta investicija. On je naglasio da se u navedenom periodu može očekivati oporavak energetskog sektora i da se mjere oporavka odnose na reformu tržišta energije i transporta, reformu tržišta električne energije, poljoprivredu, industriju i usluge, unapređenje konkurentnosti poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, te poslovno okruženje i smanjenje neformalne ekonomije. U oblasti poslovno okruženje i smanjenje neformalne ekonomije biće realizovano 8 mjera, i to započeta reforma zdravstvenog sektora, reforma inspektorata, smanjenje učešća izdataka za tekuću potrošnju u javnoj upravi, jačanje podrške oporavku preduzetništva nakon pandemije, smanjenje sive zone u prikazivanju prometa pomoću implementacije novog sistema fiskalnih kasa, razvoj pravnog i planskog okvira u sektoru slobodnog kretanja robe, unapređenje sektora slobodnog pružanja usluga te unapređenja bezbjednog ambijenta za poslovanje. Višković je podsjetio da je ukupni dug Republike Srpske 5,870 milijardi maraka, odnosno 53,9% bruto domaćeg proizvoda. O programu reformi govorili su i direktor Privredne komore Republike Srpske Pero Ćorić i predsjednik Unije udruženja poslodavaca Republike Srpske Saša Trivić. U ovom teškom neizvjesnom vremenu nerealno je očekivati dodatno povećanje plata i prioritet mora biti zadržati što veći broj zaposlenih. Tek po prestanku posljedica pandemije može se razgovarati o povećanju plata na realnim osnovama. Ukoliko želimo stvoriti preduslove za dodatno povećanje plata, osim smanjenja zbirne stope poreza i doprinosa kao jednog od naših dobro poznatih zahtjeva,
Trebamo energično pristupiti rešavanju problema sive ekonomije, rada na crno i nelojalne konkurencije. Rješenje za našu korona krizu nije da nastavimo sa pomoći preduzećima po pitanju posljedica, nego da se posvetimo daljem tehnološkom razvoju privrede, znači kroz različite vrste poticaja. Ovo je jedan od najboljih programa ekonomskih reformi koji sam čitao, zato što je po prvi put, mislim, vrlo jasno, bez ikakvog skrivanja, priznate su greške, priznate su problemi, a mislim da je to osnova da bi se radilo na rješavanju tih problema. Predstavnici opozicije imali su dosta primjedbi na predloženi program ekonomskih reformi. Cijelo vaše djelovanje svešće se na to kako vraćati kredite, jer će vam rate dolaziti više, neće biti 300-400 miliona iz budžeta, nego će biti prvo 800, pa 900, pa preko milijarde i milijarde i 200 miliona, samo iz budžeta, samo iz centralnog budžeta u 2023. A nije to tako daleko. I kako da provodite reforme u uslovima kada ćete cijeli fokus staviti na to kako vraćati kredite? Jer sad nemate nikakvu ideju osim kredita. Dakle, ovi parametri o dugu prijete nam u narednim godinama da Republika Srpska ide u pravcu bankrota. Vratit ćemo mi 800-900 miliona maraka ove godine. Ali kako ćemo vratiti 1.222.000? Ali ove reforme, ovi programi su postavljeni dobro i vrlo korektno. Siguran sam da ćemo i započeti sve, siguran sam da i nećemo sve završiti, to i nije moguće u ovim okolnostima, ali opet kažem, kriza jeste teška, bolna, ali kriza uvijek daje šansu. Nadam se da ćemo mi našu šansu pametno iskoristiti sa kapacitetima onakvim kakvim imamo. Dosta polemike izazvao je i predloženi program reforme zdravstva. Ministre zdravlja, evo, kažu reforma zdravstva. Staviti zdravstveni sistem na trezorsko plaćanje, pa to samo može čovjek koji ne razmišlja. Vi niste krivi za to, to je za financije. Čuj, staviti na trezorsko plaćanje. Preko 50 ustanova zdravstvenih, preko 10 bolnica, klinički centar, sve da ide na jednu upravu. Problem je zato što neko krade na bolesnim građanima. Imate najskuplje dijalize ovdje, skuplje nego u Srbiji, najskuplje lijekove, najskuplje zdravstvo, najskuplju radioterapiju. Najskuplje i najviše novca uzimate na našim dijabetičarima. Ne znam o kojim krađama, o trakicama pričate, ja sam vam objasnio kako taj sistem funkcioniše. Niste imali tada nikakvih komentara na moje objašnjenje, pa me čudi da ovako sada ponovo izlažete te stvari. Što se tiče svega onoga što se radi u zdravstvu, radi se maksimalno za kvalitet samih građana. Pa ovdje su i vaši kolege iz opozicije pričali o radioterapiji, o tome kakav je to projekat i šta on donosi. I ne znam zašto ponovo vi stalno kontinuirano pričate o tome. Kada govorimo o dugovanjima u zdravstvu, zaključno sa 31.8.2020. godine, indeks je manji za 5,8%, što znači da su dugovanja smanjena za 65 miliona. Narodni poslanici će razmatrati i predlog budžeta Srpske za 2021. godinu, koji iznosi 3,795 milijardi maraka. Parlament Srpske danas je dobio i novi klub poslanika NDP-NPS. Činit će ga Narodna demokratska partija Dragana Čavića i novoformirana stranka Darka Banjca, Narodna partija Srpske. Republika Srpska je u moru političkih partija danas zvanično dobila još jednu. U Osnovnom sudu u Banja Luci registrovana je Narodna partija Srpske, potvrdio je to Darko Banjac, predsjednik novo formirane stranke. Rješenjem ovog suda odobren je upis partije u jedinstveni registar političkih partija kod ovog suda sa sjedištem u Banja Luci. Političku partiju su osnovali prije svega moji prijatelji, ne samo iz Demokratskog narodnog saveza i nekih drugih političkih partija, nego moram reći ljudi koji se do sada nisu bavili politikom nikada, uključujući određene privrednike iz Banja Luke, Gradiške, Kozarske, Dubice i Prijedora. Banjac je rekao da je sa predsjednikom NDP-a Draganom Čavićem dogovorio formiranje zajedničkog kluba poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Klub Narodnog demokratskog pokreta i Narodne partije Srpske, koji će brojati 5 narodnih poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske i zajedničko ćemo djelovati u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Želim da napomenem da je to drugi klub po snazi u vladajućoj koaliciji koja je
oličena u većini u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Čavić je rekao da će klub biti sastavljen od 3 poslanika NDP-a i 2 NPS-a, te će biti dio vladajuće većine. Dostavili smo upravo potpisan u skladu sa poslovnikom akt predsjedniku Narodne skupštine i od ovog trenutka klub će djelovati u Narodnoj skupštini u ovom sazivu sa 5 poslanika u ovom poslaničkom klubu. Predsjednik poslaničkog kluba u skladu sa statutom dogovorili smo se da ja obavljam funkciju predsjednika poslaničkog kluba, a zamjenik predsjednika poslaničkog kluba je gospodin Darko Banjac. Djelovat ćemo zajednički i u narednim danima zajedno sa kolegama iz većine učestvovati u svim aktivnostima koje planiramo. Inače, NPS ima 2 poslanika, Banjca i Diku Cvjetinovića, koji su mandate osvojili kao kandidati Demokratskog narodnog saveza, a nedavno su napustili ovu stranku kao i poslanički klub. Lideri Demokratskog fronta, koji je dio parlamentarne većine, Andrija Mandić i Milan Knežević, su u zvaničnom dokumentu vlade Crne Gore označeni kao proruske opozicione vođe, piše Podgorička pobjeda. Dokument je, navodi se, usvojen na jučerašnjoj online sjednici. Navodi se da su saglasnošću na citirani dokument premijer Zdravko Krivokapić i ministri zvanično proglasili lidere DF-a Mandića i Kneževića proruskim opozicionim vođama. Sjednica Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine, koja je juče prekinuta, nastavljena je danas uz iste nesuglasice, a izglasan je zaključak da predsjednik Milan Tegeltija podnese ostavku i da se privremeno imenuje njegov zamjenik. Vest SBIH na današnjoj sjednici jednoglasno je donio odluku da će ovu instituciju do izbora novog rukovodstva predstavljati Sanela Gorušanović-Butigan, aktuelni potpredsjednik savjeta. Savjet je konstatovao da je Tegeltija uložio svoju ostavku sekretarijatu sa pečatom prijemne kancelarije, u kojoj je naveo i razloge zbog čega to čini. Sanela Gorušanović-Butigan, potpredsjednica Visokog sudskog i tužilačkog savjeta BiH, predložila je na početku sjednice 3 zaključka kojima su predviđene procedure podnošenja ostavke predsjednika. Usvojen je prvi zaključak u sklopu kojeg će VSTS izabrati člana koji će privremeno rukovoditi institucijom do okončanja izbora novog predsjednika. VSTS BiH je pozvao predsjednika Milana Tegeltiju da danas podnese ostavku i da se odmah izabere osoba koja će privremeno rukovoditi savjetom. Ne, potrebno da sjedim. Znači, ovo je ostavka koja će u ovom trenutku, evo, S obzirom da je VSTS kompromitovan, ne želim da učestvujem u radu te institucije i zbog toga podnosim ostavku na funkciju predsjednika VSTS-a i člana VSTS-a, navodi se u Tegeltinom obrazloženju ostavke koje je pročitala Sanela Gorušanović-Butigan, ovlašteno lice koje će predstavljati ovu instituciju. Predsjednik vijeća Milan Tegeltija je dao pismenu ostavku, podnio je sekretarijatu Visokog sudskog i tužilačkog vijeća. Ispoštovana je zakonska forma. Nakon toga je vijeće raspravljalo na koji način ćemo nastaviti sa radom, jer kad predsjednik da ostavku, faktički prestaje i mandat do predsjednice vijeća. Konačno smo usvojili jedan od 3 zaključka, a to je da se odredi ovlašteno lice koje će zastupati instituciju dok se ne imenuje novi član iz Republike Srpske umjesto faktički predsjednika Milana Tegeltije. Butigan je rekla da danas nisu razmatrali izbor novog predsjedništva jer mnogima od članova VSTS-a ističe mandat i njihovi glasovi ne bi bili validni. Monika Mić je članica koja je danas na posljednjoj sjednici ističe joj mandat. Goran Nezirević ide u 2. mjesecu naredne godine, kao i Dragomir Vukoje. Da smo se, znači, odlučili za poziciju da se danas imenuje novo predsjedništvo, ono bi bilo imenovano od ljudi koji završavaju svoj mandat. Sa današnjim danom završava se era Milana Tegeltije u Visokom sudskom i tužilačkom savjetu i to nakon brojnih afera. U narednom periodu pred VSTS-om je mnogo posla, a prije svega očekuje se i izmjene zakona o VSTS-u, navela je Butigan.
Predsjednik SDA Bakir Izetbegović odbacio je optužbe ruskog ministra Sergeja Lavrova da neko drugi stoji iza odluke članova predsjedništva BiH Željka Komšića i Šefika Džaferovića da mu uskrate gostoprimstvo za vrijeme njegove posjete Sarajevu. Izetbegović je izjavio da je ono što je Lavrov rekao juče u Beogradu poslije odlaska iz Bosne i Hercegovine potpuna besmislica. Izetbegović je dodao kako je ministar spoljnih poslova BiH Bisera Turković na sastanku sa Lavrovom ruskom ministru prenijela poruke o direktnom miješanju u unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine. I hrvatski član predsjedništva BiH i predsjednik Demokratske fronte Željko Komšić na današnjoj preskonferenciji potvrdio je kako je odluku da se ne sastane sa ministrom spoljnih poslova Rusije Sergejom Lavrovim donio sam, a ne po nečijem nalogu. Gospodin Lavrov je se zaustavio na tome da kaže da je to ipak dirigovano, da to nije njihov stav, nego da im je neko rekao da tako urade. Ja sam se čuo jučer sa gospodinom Džaferovićem, on je u stvari mene zvao da mi kaže da su oni već tako odlučili i uradili. S gospodinom Komšićem, s Džaferovićem, naravno da koordiniram bitne stvari, bitne odluke, a sa Komšićem skoro nikada. Dakle, jedino što sam s Komšićem dogovorio je to je zajednički nastup vezi NATO puta Bosne i Hercegovine i da neće biti novog vijeća ministara dok se taj put ne otvori. Gospodin Lavrov je sam kriv što je nepoštujući simbole Bosne i Hercegovine, nepoštujući dakle Ustav Bosne i Hercegovine koji jasno definisao poziciju OHR-a, nepoštujući strateška opredjeljenja i zakone Bosne i Hercegovine, recimo zakon odbrani koji je trasirao put Bosne i Hercegovine za koji je glasao svojedobno i Dodik i tako dalje, da se ne ponavljam, što je poslao takve poruke vrlo svjesno u ovoj posjeti. Sam u stvari isprovocirao i natirao gospodina Džaferovića i Komšića da tako postupi. Odluku sam donio ja lično, samo ja. Naravno da sam se konsultovao sa članovima svog kabineta i dan prije. I jedino s kim sam još konsultovao se i razgovarao jeste gospodin Džaferović. Je onda donesena odluka da zajednički ne idemo na susret sa ministrom Lavrovom. Evo tu su članovi kabineta, savjetnici, znaju da smo i dan prije i ujutru prije sastanka sjedili, raspravljali i znaju šta sam im rekao ujutru kad sam došao prije sastanka. Moja je odluka da ne idem. Pa šta bude, neka bude. I naravno, obavijestio gospodina Džaferovića, on se složio sa mnom i tako je došlo do svega toga. A oni, ja, Čović, Lavrov, ti analitičari, analitičarke, nek se dogovore ko je tu uticao. I šta će pričat? Misli, ovaj priča o zapadnim silama, a ovi pričaju o SDA. Dakle, niti jedna zapadna sila, niti bilo, pogotovo ne SDA, ne mogu utjecati na moj stav po ovakvim pitanjima. Granična policija Bosne i Hercegovine i Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske danas su u Sarajevu održali preskonferenciju o temi operativne akcije kodnog naziva Wolf, u kojoj je slobode lišeno 13 lica. Riječ je o akciji koju su nekoliko mjeseci provodili pripadnici granične policije u saradnji sa MUP-om Srpske pod nadzorom tužilaštva BiH, a u vezi sa krijumčarenjem i prodajom veće količine cigareta i duvanskih proizvoda. U operativnoj akciji Wolf, koju od jutros u saradnji sa tužilaštvom Bosne i Hercegovine sprovode pripadnici granične policije BiH i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, slobode je lišeno 13 lica. Obavljeni su pretresi na 17 lokacija u Banja Luci i Foči. Nezvanično se saznaje da su uhapšeni Ranko Vuković, Radenko Obrenović, Vladislav Marković, Vladimir Kulić, Njegoš Miletić, Zdravko Ćosović, Ratko Janković, Milivoje Elez, Marko Janković, Vasilije Pljevaljčić, Jovan Milutinović, Milan Šarić i Milan Ostović. Ova lica su osumnjičena da su krijumčarila i prodavala velike količine cigareta i duvanskih proizvoda, oštetivši budžet BiH za najmanje 400.000 maraka, a tokom akcije zapljenjena je i veća količina akcizne robe. Izuzete su veće količine mobilnih telefona, SIM kartica, Motorola, oružja, municije, cigareta, vozila, a poseban značaj za ovu suradnju ima i sama konfiguracija terena na području Foče i na putevima koji vode na granične prelaze sa Crnom Gorom, zbog čega u proteklom periodu ni jedna od ove dvije agencije nije imala zapažene rezultate u sprečavanju kriminaliteta, a posebno
u krijumčarenju akciznih roba. Direktor policije Srpske Siniša Kostrešević izrazio je zadovoljstvo zbog uspješne realizacije akcije, ali i žaljenje što akcija Wolf nije dobila međunarodni karakter. Jer definitivno ta akcizna roba je krijumčarena sa područja Crne Gore u Bosnu i Hercegovini, ali evo, COVID i trenutna situacija sa ovom pandemijom nas je spriječila da proširimo aktivnosti na kolege iz Crne Gore. Mogu samo da istaknem da ovaj način aktivnosti i ovaj način saradnje u pogledu istrage i borbe protiv organizovanog kriminaliteta će biti sigurno nastavljen. U akciji je učestvovalo više od 250 policijskih radnika granične policije BiH i MUP-a Republike Srpske. 7 osoba uhapšeno je jutros na području Tuzle i Sapne, osumnjičenih za ratni zločin počinjen prilikom napada na sela na području opštine Zvornik u periodu od 8. oktobra 1992. do 6. jula 1994. godine, kao i zločin nad ratnim zarobljenicima, kada je ubijeno 20 žrtava srpske nacionalnosti, saopšteno je iz tužilaštva BiH. Pripadnici SIPE u saradnji sa MUP-om Tuzlanskog kantona i MUP-om Republike Srpske uhapsili su Šemsudina Muminovića, Džema Galjića, Ćamila Ahmetovića, Rasima Omerovića, Asima Alića, Fadila Mujića i Ismeta Memića. Osumnjičeni se terete za krivično djelo ratni zločin protiv civilnog stanovništva. Centralna izborna komisija potvrdila je rezultate lokalnih izbora za 64 skupštine opština u Federaciji BiH i 55 u Republici Srpskoj, 119 načelnika opština u Federaciji, 14 gradskih skupština u Federaciji, 5 skupština gradova u Srpskoj, 21 gradonačelnika te za skupštinu Brčko distrikta. Rezultati za Srebrenicu i Doboj nisu utvrđeni, a još nije donesena ni odluka o postupanju u slučaju Travnika. Predsjednik Centralne izborne komisije BiH Željko Bakalar rekao je da komisija nije potvrdila rezultate lokalnih izbora za Skupštinu grada Zvornika i dodao da će rezultati biti potvrđeni dopunskom odlukom CIK-a, odnosno nakon pravosnažnosti odluke o potvrđivanju rezultata. Od danas teku rokovi za konstituisanje opštinskih i gradskih organa vlasti u BiH u rokovima i na način kako je regulisano propisima, statutima i poslovnicima, rekao je predsjednik CIK-a Željko Bakalar. Središnje izborno povjerenstvo je odlukom o potvrđivanju i objavi rezultata lokalnih izbora potvrdilo rezultate lokalnih izbora u Bosni i Hercegovini koji su održani 15. studenog 2020. godine za 64 općinska vijeća u Federaciji Bosne i Hercegovine, 55 skupština općina u Republici Srpskoj, 119 načelnika općina u Bosni i Hercegovini, 14 gradskih vijeća u Federaciji Bosne i Hercegovine, 5 skupština gradova u Republici Srpskoj, 21 gradonačelnika gradova u Bosni i Hercegovini te za skupštinu Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, osim za izbornu razinu 083B Zvornik za razinu skupštinu grada Zvornika, za koji će rezultati biti potvrđeni dopunskom odlukom. Bakalar je naveo da će rezultati za Doboj i Srebrenicu biti utvrđeni dopunskom odlukom nakon sticanja neophodnih zakonskih uslova. Kada je riječ o izboru načelnika opštine Travnik, CIK je na sinoćnoj sjednici potvrdio rezultate izbora za načelnika ove lokalne zajednice. Rezultati izbora za Srebrenicu i Doboj nisu ni utvrđeni jer se vode postupci koje je pokrenuo CIK o utvrđivanju povreda izbornog procesa i eventualne odgovornosti izborne administracije u ovoj opštini, odnosno gradu. Odluke o daljem postupanju Središnjeg izbornog povjerenstva u osnovnim izbornim jedinicama Srebrenica za načelnika općine Srebrenica i skupštine općine Srebrenica i Doboj za gradonačelnika grada Doboj i skupštine grada Doboj će biti donesene nakon okončanja postupaka pokrenutih po službenoj dužnosti na osnovu uloženih prigovora političkih subjekata, akreditiranih promatrača, birača i drugih koji ukazuju na pitanje pravilnosti postupka glasovanja na izborni dan i utjecaja eventualno utvrđenih nepravilnosti na izborni rezultat. Bakalar je obavijestio sve kandidate za načelnike i gradonačelnike koji su na lokalnim izborima osvojili mandate da Centralna izborna komisija zbog epidemiološke situacije neće organizovati ceremoniju uručenja uvjerenja o dodjeli mandata, već će oni biti dostavljeni narednih dana na adrese organa vlasti opština i gradova, kao i uvjerenja za odbornike opština i gradova. Čestitao je izbornim pobjednicima za osvojene mandate, te naveo da su rezultati lokalnih izbora u BiH objavljeni na web stranici Centralne izborne komisije, kao i da će biti objavljeni u službenim glasnicima te sredstvima javnog informisanja.
Predstavnici SNSD-a, SDS-a i liste Ostajte ovdje zajedno za naš Mostar danas su odbili da se u Mostaru sastanu sa visokim predstavnikom u BiH Valentinom Inckom, saznaje Srna. Oni su, kako se saznaje, zauzeli zajednički stav da odbiju sastanak sa Inckom zbog njegovog kontinuiranog nekorektnog odnosa prema srpskom narodu. Oni smatraju da u samom finišu kampanje nije primjerena posjeta bilo kog zvaničnika međunarodne zajednice. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini je registrovano još 902 nova slučaja virusa korona od 3580 testiranih, a preminula je 51 osoba. Kada je riječ o nabavci vakcina za borbu protiv virusa u Srpskoj, prvi čovjek vlade Srpske rekao je da je vlada uplatila Evropskoj uniji ukupan iznos za 400.000 doza vakcina za potrebe stanovništva Republike Srpske. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljena su 22 smrtna slučaja kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona. Institut je testirao 1071 uzorak, a virus korona potvrđen je kod 282 ljudi. Najviše zaraženih je u Banja Luci, njih 77, u Bijeljini 45, Trebinju 22, Kozarskoj Dubici 17, Doboju 15, Zvorniku 12, a u ostalim lokalnim zajednicama manje je od 10 zaraženih. Ukupan broj hospitalizovanih u Srpskoj je 1044, u Univerzitetsko-kliničkom centru Srpske 359, a u opštim bolnicama 685 pacijenata. Kada je riječ o nabavci vakcina za borbu protiv virusa, prvi čovjek vlade Srpske rekao je da je vlada uplatila Evropskoj uniji ukupan iznos za 400.000 doza vakcina za potrebe stanovništva Republike Srpske. Mi smo prije skoro više od 2 mjeseca uplatili avans od 2,5 miliona maraka, a u ponedjeljak smo izmirili ostatak od 5.700.000 maraka, tako da smo u potpunosti isplatili 400.000 doza vakcina koje treba da dobije Republika Srpska. I to je ono negdje, računajući da te vakcine, kao što je već poznato, primaju se u 2 doze, znači to je negdje za oko 200.000 stanovnika Republike Srpske ili korisnika te vakcine, a to je ono što u ovom momentu rade sve zemlje, to je negdje za 20% populacije. Višković nije precizirao kada će početi distribucija vakcina, dodajući da se ne zna ko je proizvođač vakcine, ali da je moguće da će biti od svih proizvođača određene količine. Potvrdio je Višković da Srpska ne odustaje ni od ruske vakcine. Mi smo dobili od ruskih proizvođača obimnu dokumentaciju koja se prevodi i koja će biti upućena i prema Agenciji za lijekove Bosne i Hercegovine. Tu je u tom programu i Srbija i radimo ubrzano svi skupa, čim se steknu uslovi da ta vakcina može biti isporučena Bosni i Hercegovini, mi ćemo uzeti minimalno i 200.000 doza. Danas su u Brčkom registrovana 43 nova slučaja zaraze virusom korona, a testirane su 102 osobe. Preminula je jedna ženska osoba, dok se 22 oporavilo. U protekla 24 časa u Institutu za javno zdravstvo Federacije BiH testirano je 2407 laboratorijskih uzoraka, a virus je potvrđen kod 577 osoba. Također prijavljeno je 28 smrtnih slučajeva, te je ukupan broj preminulih u Federaciji 1910. Savjet ministara pozvao je danas vladu Federacije BiH da što prije uplati sredstva za nabavku vakcine protiv COVID-19. Savjet ministara upoznat je o problemu obezbeđenja preostalih finansijskih sredstava za nabavku vakcine protiv COVID-19 u okviru COVAX mehanizma i izrazio zabrinutost da bi neizvršavanje finansijskih obaveza moglo da utiče na smanjenje količina naručenih doza vakcina za BiH, ali i na zastoj u njihovoj isporuci. Saopšteno je nakon današnje sjednice Savjeta ministara. Savjet ministara pozvao je federalnu vladu da predviđeni dio finansijskih sredstava za ove namjene što prije uplati, s obzirom na to da su ranije svoje finansijske obaveze završile vlade Republike Srpske i Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Trenutno je Republika Srpska do ovog momenta uplatila 400.000 doza i Brčkog distrikt 32.000 doze, što znači da vlada Federacije Bosne i Hercegovine nije uplatila 2/3, to jeste 800.000 doza. Dolazimo u situaciju kada je sama nabavka i ugovor sa Gavijem pod velikim upitnikom. Ako uzmemo obzir da je 15.12. bio rok
za kompletan iznos koji je preko 12 miliona dolara. Što znači da je sama nabavka vakcina u Bosni i Hercegovini u ovom momentu, mogu slobodno reći, upitna. Aktuelna epidemiološka situacija u vezi sa virusom korona posebno pogađa lica starije životne dobi. Veoma alarmantna situacija je u domu penzionera u Banja Luci, gdje je od početka pandemije virusom korona zaraženo 37 korisnika i 7 radnika ove ustanove koji se nalaze u izolaciji. Zabilježeno je i 5 smrtnih slučajeva. Iz ovog doma poručuju da se očekuju rezultati za još 58 korisnika, kao i da su zbog svega toga pojačane epidemiološke mjere. Uprkos svim naporima zaposlenih, enormno širenje epidemije nije poštedilo ni dom penzionera u kojem je potvrđeno 37 zaraženih korisnika i 7 radnika, potvrdila je direktor ove ustanove Gordana Lihović. Ona je navela i da je u posljednje 3 sedmice preminulo 5 korisnika ove ustanove, kao i da se virus najvjerovatnije raširio od radnika. Najvjerovatnije je da su to prenijeli radnici koji nemaju simptome, pošto to prvo testiranje pokazalo je da 2 medicinska tehničara, znači koji su radili s radnicima, apsolutno nikakve simptome nisu imali i sada poslije 14 dana izolacije nemaju simptome. Ali će on biti retestiran i vraćaju se sutra na posao, odnosno danas su trebalo biti retestiran. Ona je napomenula da ova ustanova ima dovoljne količine dezinfekcionih sredstava i zaštitne opreme i da primjenjuju sve epidemiološke mjere propisane od nadležnih ustanova. Napominje i primjenu novih mjera. Mi smo jednostavno na kolegiju dogovorili da ponovo vraćamo, znači uspostavljamo te strože mjere i od drugog se, znači, svi naši zaposleni ponovo hrane u sobama, nose im se topli napici, zatvoreni kafić koji je bio za njih u tom periodu otvoren. Jer jednostavno mi nismo mogli sve ovo vrijeme držati ljude u totalnoj izolaciji. Oni sada prihvataju te mjere, mi smo rekli da će to biti do 21. pa ćemo pratiti situaciju. Jer ta samoizolacija ili izolacija u sobama njima strašno teško pada. Iz ove javne ustanove trenutno se na bolničkom liječenju nalazi 6 korisnika, dok su preostali u izolaciji. Rezultate čeka još 58 korisnika. U ovoj javnoj ustanovi trenutno je smješteno 57 starijih građana. Po dobijanju rezultata testiranja svih korisnika poručuju napravit će novi razmještaj i utvrditi raspoložive kapacitete. U Sarajevu je danas održan okrugli sto o temi Migrantska kriza Bosna i Hercegovina 2020, a okupio je predstavnike institucija koje su zadužene za upravljanje migrantskom krizom u Bosni i Hercegovini. Učesnici okruglog stola poručuju da se migrantska kriza u BiH neće okončati tako brzo ni lako i da je potrebno angažovanje institucija na nivou BiH. Napomenuto je da bi bilo neophodno uspostavljanje novih migrantskih kampova. U okviru borbe sa migrantskom krizom Savjet ministara će donijeti odluku da migrantski kamp Lipa kod Bihaća bude proglašen privremenim prihvatnim centrom, poručio je ministar bezbjednosti u Savjetu ministara Selmo Cikotić. On je rekao da bi Vijeće ministara BiH danas trebalo potvrditi tu odluku. Postoji plan da se sa donošenjem te odluke raspoloživi kapaciteti privremenih prihvatnih centara na prostoru Bosne i Hercegovine. Prije svega se tu misli na Biru koja je u ovom trenutku potpuno prazna, a ljudi i osoblje su i dalje u samom kampu bez obzira što nemamo migranata, da dok Lipu ne pripremimo za jedan dugotrajan boravak migranata, privremeno iskoristimo kapacitete Bire da bismo u njoj smjestili privremeno na ograničeno vrijeme, to bi vjerojatno značilo na neka 2 do 3 mjeseca. Koordinator za humanitarne operacije Međunarodne organizacije za migracije IOM Dražen Rozić rekao je da je moguća humanitarna kriza na području Unsko-sanskog kantona. Rozić je istakao da će u BiH tokom zime biti problem za smještaj oko 2.500 migranata. Spominjana je ovdje Bira je jedna od opcija koja bi bila u ovom trenutku najidealnija, pošto za izgradnju, za uspostavu nekog novog centra trenutno nemamo vremena, iako postoje sredstva od Europske unije za tu namjenu, ali bojim se da smo ušli duboko u ovu
negrađevinsku sezonu. Današnji okrugli sto u organizaciji Ministarstva bezbjednosti IOMA i Asocijacije za upravljanje rizicima Azura je interdisciplinarnog karaktera, a okupio je predstavnike institucija koje su zadužene za upravljanje migrantskom krizom u BiH, te akademske zajednice i civilnog društva. Istaknuto je da je skup od velikog značaja sa pristupom o temi koja proizvodi političke, ekonomske, bezbjednosne, socijalne i druge posljedice na BiH. U Republici Srpskoj danas je počela republička preventivna kampanja Niti jedna čaša prije vožnje, čiji je cilj poboljšanje bezbjednosti smanjenjem broja vozača koji učestvuju u saobraćaju pod dejstvom alkohola. Kampanju koja će trajati do 31. januara sprovode Ministarstvo saobraćaja, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Republička uprava za inspekcijske poslove, Agencija za bezbjednost saobraćaja, Automoto savez Republike Srpske, jedinice lokalne samouprave i Radiotelevizija Republike Srpske kao medijski partner. Tradicionalno svakog decembra preventivna kampanja Niti jedna čaša prije vožnje ima za cilj da ukaže na problem alkohola u saobraćaju, odnosno koliko odnese života. Ove godine uz početak kampanje obilježava se i dan sjećanja na 118 poginulih u saobraćajnim nezgodama, jer se zbog virusa korona taj dan nije mogao obilježiti u novembru. Dakle, poruka svim vozačima jeste nikad nemojte sjesti za volan ako ste prethodno konzumirali alkohol. Kako kažu, ako ste popili 2-3 čašice, sekunda nije sekunda, nego su 2 sekunde ili 3 sekunde. Dakle, ono što bi u saobraćaju uspjeli da reagujete za jednu sekundu, pod utjecajem alkohola sasvim sigurno to nećete uspjeti. I jednostavno, da na taj način ćete najviše učiniti i za svoju bezbjednost, i za bezbjednost onih koji vozite, i za bezbjednost drugih učesnika u saobraćaju. Ovakve kampanje daju rezultate, ali nedovoljno svjesni su i iz Automoto saveza Republike Srpske, odakle ističu da neće biti zadovoljni sve dok ne bude smrtno stradalih. Promjena stavova vozača, ali i građana je, kažu, veoma težak posao. Čini nam se da inače generalno naši stavovi prema bezbjednosti saobraćaja, prema poštovanju saobraćajnih propisa nisu dovoljno urasli u nas, da tako kažem, i da nam to pravi veliki problem, zato što ako ne poštujem jedan saobraćajni propis, u većini slučajeva ne poštujem ni drugi saobraćajni propis. I zato su ove kampanje dobre, jer na nekakav drugačiji način kao što ovo što vidimo ova imena skreću pažnju da svi stradamo, a ne samo da mi znamo da se dešavaju saobraćajne nezgode. Mi to svi znamo, ali mislimo da se dešavaju drugima. Nažalost, dešavaju se svima. Za centralni događaj u parku Mladen Stojanović pripremljeno je 118 plastičnih postolja sa odštampanim imenima koja simbolizuju poginula lica svih nacionalnosti na putevima u Republici Srpskoj, dok broj 118 predstavlja broj poginulih u saobraćaju u Srpskoj u 2019. godini. Prisutni su imali priliku da prisluže svijeće, a iz specijalizovanog vozila su puštene poruke koje se odnose na kampanju, dijeljenje i promotivni materijal. Grad Doboj jedna je od lokalnih zajednica koja je finansijski podržala izgradnju dnevnog centra Podržime 9. januar u Kosovskoj Mitrovici. U znak zahvalnosti Odbor za pomoć Kosovu i Metohiji uručio je gradskoj upravi Doboj zahvalnice. One su uručene i osnovnim i srednjim školama sa područja Dobojske regije koje su podržale akcije ovog odbora. Republika Srpska položila je još jedan ispit humanosti. Veliki broj lokalnih zajednica iz Srpske donirao je sredstva za izgradnju dnevnog centra Podržime 9. januar u Kosovskoj Mitrovici. Jedna od njih je grad Doboj koji je izdvojio 5000 konvertibilnih maraka. Dugogodišnja je saradnja gradske uprave sa Odborom za pomoć Kosovu i Metohiji. Za svu humanost koju pružaju uručena im je zahvalnica i knjiga Humano srce Srpske. Mi smo sa ovim odborom već nekoliko godina ostvarujemo značajnu saradnju na više načina. Prije svega to je bio dolazak djece sa Kosova i Metohije da ih ugostimo u naš grad, ali smo i u skladu sa mogućnostima na finansijski način pomogli izgradnji centra za djecu i omladinu sa poteškoćama u razvoju koji se gradi u Kosovskoj Mitrovici, a u svemu je organizator isti ovaj odbor i gospodin Milorad Arlo. Potrebno nam je još oko 50.000 evra da izgradimo taj veliki objekat od 714 kvadrata i planiramo da ga završimo što prije, da ga predamo na korištenje ovoj djeci i mladim ljudima na Kosovu i Metohiji. Velika humanost Republike Srpske, koja traje već
deceniju i više, 13 godina, preko odbora. Škole sa područja Dobojske regije su, osim u projektu Spojimo djecu sa Kosova i Metohije i Srpske, učestvovali i u akcijama Obradujmo vršnjake na Kosmetu. Zahvalnice i knjige uručene su i predstavnicima osnovnih i srednjih škola i Šanca, Modriče, Teslića, Donjeg Žabara i Doboja. Više od 1000 mališana sa Kosova i Metohije boravilo je na području Dobojske regije u proteklih 8 godina. Mi kao škola smo tu da koordinišemo sa gospodinom Arlovom, sa gradom i sa roditeljima, tako da naše uloge nisu toliko velike. Velika zahvalnost je na učenicima i roditeljima. Iz odbora su rekli da planiraju posjetu Kosovu i Metohiji kako bi povodom božićnih i novogodišnjih praznika obradovali mališane sa oko 2000 paketića. Njih 150 bit će uručeno za djecu u Baniji kod Gline, za čiju kupovinu su sredstva obezbedili njihovi vršnjaci iz Republike Srpske. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo oblačno vrijeme, a tokom dana promjenljivo uz sunčane intervale. Najviša temperatura vazduha iznosila je od 5 do 10, na planinama oko 2 stepena. Sutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima na sjeveru i u kotlinama, maglovito ili sa niskom oblačnošću, a popodne sa sunčanim intervalima u Hercegovini sa više sunca. Najviša dnevna temperatura vazduha iznosit će od 6 do 11, u kotlinama od 3, a na jugu oko 13 stepeni Celzijus. Ujutro pretežno oblačno u sjevernom pojasu uz nisku oblačnost, tokom dana promjenljivo u sunčane intervale osim sjevernih i kotlinskih predjela. Poslije podne promjenljivo u sve više mjesta sa smanjenom oblačnosti u sunčane intervale i sunčano vrijeme, kako će u Hercegovini biti cijeli dan. Najviša dnevna temperatura danas od 5 do 10, sutra od 6 do 11, na jugu oko 13 stepeni. U petak ujutro na jugu i centralnim predjelima pretežno vedro, tokom dana promjenljivo u sunčane intervale i dnevnu temperaturu od 5 do 9 stepeni na planinama od 3, na jugu oko 13 stepeni. U subotu ujutro na sjeveru i istoku pretežno oblačno uz nisku oblačnost te maglu. Tokom dana u južnoj polovini zemlje sunčano. Dnevna temperatura od 5 do 10 stepeni. U nedjelju u noći razvedravanje. Tokom dana u južnoj polovini zemlje oblačno, a promjenjivo u sunčane intervale u sjevernim i istočnim krajevima. Najviša dnevna temperatura vazduha od 5 do 10, na planinama od 2, na jugu oko 12 stepeni Celzusovih. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Narodna skupština raspravlja o budžetu i programu ekonomskih reformi u naredne dvije godine. Tegeltija podnio ostavku, Sanela Butigan privremeni predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta. U akciji Wolf slobode lišeno 13 lica zbog krijumčarenja cigareta. Centralna izborna komisija potvrdila rezultate izbora. Korona u BiH, preminula 51 osoba, 902 zaraženi, ugrožena nabavka vakcina zbog neuplaćivanja sredstava od strane vlade federacije. Korona u staračkom domu u Banja Luci, 5 preminulih, 37 zaraženih, rezultate PCR testiranja čeka njih 58. Vrijeme, sutra oblačno sa sunčanim intervalima. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.